Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu nastaghfiruhu nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fahuwal muhtad wa man yudlil fa'ulaika humul khasirun وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد نسمى دوشه دو 134 آية كما يزوشني الله عز وجل كاجي تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون تو ينارد كو يبيو يبرشاو Njemu pripada ono što je uradio i vas će čekati i vas čeka ono što ste uradili. I vi nećete biti pitani za ono što su oni radili. Tilke ummetun kad halet. To je narod koji je prošao. Koji je to narod koji je prošao? Prije toga smo spominjali tako. Spominju se poslanici. Pa je rečeno nakon toga Jakub, Ibrahim, Ishak. Pa je rečeno nakon toga, to je narod koji je prošao. To je narod koji je prošao. I njemu pripada ono što je činio. Od dobra i od zla. A vi nećete biti pitani za njihovo dobro, niti ćete biti pitani za njihovo zlo, ako je neko od njih tako nešto činio. I u ovome ajetu je dokaz da čovjek je odgovoran za svoja djela i da on sebi može priuštiti dobro ili zlo, u smislu da ga može učiniti, da ga može uraditi. Iako je čovjekov kompletan kudret i njegova snaga i njegova moć vezani za Allahovu volju, tako kaže Ehlus Sunnet wal Džemat. Čovjek radi i može raditi i može odabrati dobro ili zlo, ali opet sve taj njegov odabir kompletan i njegova moć i njegov kudret vezan je za šta? Za Allahovu. Za Allahovu, te barake o ta'ala, volju. Limen ša'e minkum en jestaqim oma te ša'une illa en ješa Allahu rabbul alemin. Ko od vas želi da bude na pravom putu, a vi ne možete ništa htjeti osim da to Allah hoće. Pa ne možeš biti na pravom putu osim ako to Allah želi. Pa ti imaš, ako smijemo kazati, mogućnost izbora i mogućnost slobodne volje unutar Allahove volje i onoga što on određuje, onoga što on želi. A nikako nešto van toga, ti možeš nešto što uzvišeni Allah ne želi. To je batil. I to nema, znači, nikakve osnove u riječima Ehlus Sunneta wal Džemata. Došlo u hadisu kod muslima, kaže se, sve je po Allahovoj odredbi. Čak moć i nemoć. I onda kada si radinik, kada si želiš nešto da učiniš, kada si raspoložen i kada si onako mrzovoljen. Sve je to, znači, Allahova, tebarake ve teala, odredba. I došlo je kod imama Hakima u Mustadreku, slancem koga imam Hakim i Zahebi ocijenili ispravnim, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, šejh Albani kaže da je ispravan hadis, inna Allahe khalaqa kulle sani' wa sanate. Allah je stvorio svakog onako nešto radi, radnika koji čini nešto. I ono što čini. Sve je to uzvišeni Allah, azza wa jalla, stvorio. Pa je čovjek ima, znači, mogućnost da uradi dobro ili da uradi loše. I shodno toj svojoj volji gdje je usmjerio, shodno tome će biti nagrađeno, kaže, na sudnjem danu. Jer da nema toga, onda kazna i nagrada ne bi imala šta svoj smisao. Nagrada i može proći, ali kazna ne bi imala svoj smisao. Kako ćeš ga kažnjavati za nešto što nije bilo njegove moći? Što je stav Džebrija. Oni kažu, čovjek je pred odredbom kao vitka, ona svježa stabljika mala pred vjetrom. Kako je vjetar, znači,
povija lijevo desno, ona nema ništa. Znači, ne može se oduprijeti ničim. Tako se dešava, tako kažu Džebrijel. Čovjek je tako, šta god da učini, to je to. Allah, to je zapisano 50.000 godina prije stvaranja nebesa i zemlje. Pa uči najveće zlo i najveći hajr, to je otprilike bilo na istom nivou, u tom smislu, iz tog aspekta posmatrano da čovjek nema udjela šta u svemu tome. Za razliku od kaderija koji su druga krajnost. Oni kažu suprotno tome, nazvane su kaderije iz pogrde njima, zato što oni poriču kader, a ne zato što ga potvrđuju. Jedan od njih kaže, poredeći ljude i njihova djela i stvoritelja Azuđala. Naravno, sama ta poredba je za debele teube. Kaže, poput kaže onoga spikera koji gleda utakmicu. I on kaže, lopta je sada lijevo, desno, ovaj udar, ali spiker ništa ne može utjecati. Dole se dešava nešto i ovaj odozga samo obavještava šta se šta. On govori ljudima koji ne vide, nisu trenutno na terenu, šta se dešava. I daje nekakvu svoju analizu, nekakve svoje pretpostavke, ali ništa, on nema dole udjela ono što je na terenu. Na teren je zemlja i robovi Allahovi, a uzvišeni Allah nema tu odredbe nikakve da on može nešto odrediti. Ne, nego to je ovaj prepušteno ljudima. Dvije krajnosti. Slađa je gorka. Znači, ni jedno ni drugo nema ništa sa hakom i s istinom. Nego istina između toga. Da čovjek ima volju i izbor unutar kadera Allahovog što je odredio. Ali čovjek ne zna šta mu uzvišeni Allah odredio, a zna šta mu je naredio i zna šta mu je zabranio, pa je dužan da radi shodno tome. I zato se ne može pravdati kaderom. Jer je to šejtanska, to je šejtanski ovaj febima agvojten. Zato što si mi odredio da ja budem u zabludi, kaže on. Pa se pravda kaderom. Pa je to šejtansko, znači pravdanje. I nažalost, veliki broj ljudi se pravda kaderom. I pitanje kadera su nejasnoće velike. I došlo u hadisu jednom da je poslanik sa osanem rekao, kaže, ida zukir el kaderu fe emsiku. U hadisu Ibn Mesauda, koga bliže Tabarani, kaže kad se spomene kader, držite, suzdržite se. Kad bi smjeli da prevedemo onako slobodno, kazali bismo držite jezik za zubima, što mi kažemo. Nemojte pričati. Kad spomene kader, nemojte pričati. Pa ti je zabranjeno da čitaš knjige koje govore o kaderu, je li tako? Nećemo izučavati šta? Misli se na rasprave o kaderu. O rasprave da čovjek može sebe dovesti, kaže, pa dobro, stvarno, šta je sad smisao svega toga? Misli se da vodi čovjeka u rasprave koje ga mogu dovesti da pomisli o stvoritelju Azuđel nešto što je neprimjerno. Ili, da to se misli. Protivnom kader. O kaderu treba, to je sastavni dio našeg vjerovanja, bio on dobar ili bio loš, u njega se mora vjerovati i ne smeta poznavati tematiku kadera, međutim, da ne dovede to čovjeka, znači da budu rasprave. Kao što došlo u hadisu Ibn Abbas kod Tabaranije, kaže ida zukira ashabi fa emsiku, kad se spomenu moji ashabi, suzdržite se. Nemojte pričati. Jel, opomena svima oni koji izošli nakon toga, koji su vrijeđali ashabe poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Došla je zabrana u hadisu kad se spomenu moji ashabi. Znači, ne smijemo pričati ni o Ebu Bekru, ni o Omeru, ni o njim odlikama, ni to kako su oni vodili državu u svoje vrijeme, ni kako su bili u odnosu na sunet poslanika. Ma nije to cilj. Nemojte pričati o njima u smislu da se raspravljate pa da jedne degradirate, druge izdižete ili izdajete mu stepen koji ne zaslužuje ili ga spustate ispod stepena na kome su ashabi, slično tome. To je cilj. Kada se spomenu ashabi, vi šutite. Vi šutite. Kad bi imali pravo da kažemo nešto vezano za ova dva hadisa, kada spomene kader šutite, kada spomene ashabi, vi šutite, nešto vezano za našu situaciju, kad bi imali pravo da kažemo
Šta bi mi kazali danas kada se spomene vi šutite? Ja bih rekao o iza zukire el meulidu nebevi fe emsiku. Kad spomene mevlud, vi šutite. Jer svakog Rebiul Evvela imam osjećaj da pojedinci pripremaju se mjesec dana prije toga psihički i fizički da nastupe. I da on kaže svoje mišljenje, da on tamo komentariše, pa ne znam. I da se upale što više, da se usiju društvene mreže i da se priča i svake godine isto. Čovjek treba gledati ono što napiše ili što kaže, prvo da će biti pitan za to, to je jedno, a drugo da to koristi ljudima. Ali ponavljati jednu te istu priču svake godine, nikakve koriste od toga nema. Niko nije zbog društvene mreže ostavio mevlud, niti je neko počeo praktikovati mevlud zato što je pročitao nečiji komentar na društvenoj mreži. A našto ti komentari ima, ima uvreda, ima ovaj neprimjernog izražavanja, ahlak koji svemu odgovara više nego din islamu. Naučio si šta je propis, naučio si šta je vjera, ideš svojim putem i praktikuješ. Mjesto da sjediš pola sati, da kucaš tamo, da nekome odgovaraš, da tražiš isječke, pa kopiraj, pa prenesi, pa ga isjeci, pa ga dodaj, pa... Uzmi sjedno, uči stranicu Kur'ana na pamet. Uči jutarnji večerni zikr. Uradi nekakav hajr, idi spavaj. Bolje ti da spavaš nego da komentarišeš tamo nekakve izjave. Jel? Možeš imati svoje mišljenje i ne smeta da ga braniš. Međutim, zna se gdje se brane mišljenja i gdje se govori, gdje se priča, a društvene mreže su samo znači mjesto gdje se fitnet širi, ništa drugo. Pa je pitanje, znači, naučiš, praktikuješ, ideš naprijed. Nemoj uvijek tapkat po istom mjestu. Protivno ćeš sebi naći 10 ili 12 ili 15 nekakvih ovaj pitanja i sezona koje nailaze godišnje i o tome ćeš znači raspravljati i o tome ćete život proći. Čovjeku ne smeta da ima svoje mišljenje, da odabere stav koji smatra ispravnim, međutim da to mora, kogod nešto napiše, odmah se on mora uključiti, odmah mora raspravljati, odmah se mora i tu iznositi mišljenja i uvrede i tako dalje. To je problematično. Čovjek može, kažemo, imati svoje mišljenje po pitanju jednom ili drugom ili trećem, međutim, nije nužno gdje god se pojavi neko koji je nešto rekao da ti moraš izići komentarisati. Tebe nema nigdje. Ti ćeš svoj život potrošiti po društvenim mrežama pisajući i govoreći, a vamo vozovi prolaze, nećemo naučiti osnovne stvari. Pa čovjek, kada braćo odabere jedno mišljenje, evo, konkretno spomenu pitanje mevluda. To nije bila praksa prvih generacija. Bez razilaženja među onima koji potvrđuju i oni koji negiraju. Svi su složni da to prve generacije nisu znale. Da su prošle generacije i četiri mama i nakon njih koji su došli, da niko nije tako nešto znao i čuo. I to je dovoljno kao dokaz da to nema ništa sa Allahom vjerom. Da je nemoguće da uzvišeni Allah primi i da smatra nešto pohvalnim i lijepim, da kod njega bude nešto pohvalno i lijepo, ja se izvinjam, da nešto bude kod Allaha pohvalno i lijepo i da to nagradi za to, a to nisu u ibadetima, to nisu poznavali najbolji. To je nemoguće. Međutim, ne smeta isto tako, naprotiv, trebaš imati široka prsa i prema učenjacima koji su kazali da to može. I da je to lijepo, i da pohvali, i nekakvi hvalospjevi o poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i tako dalje. Ima učenjaka koji su to kazali. Veliki imami ummeta su to kazali, rekli, od koji mi uzimamo znanje i sa čijim riječima dokazujemo, odnosno prihvatamo i kao validni. Pa da čovjek ima širokogrudnosti i širine, ne smeta, odaberi mišljenje, brani svoje mišljenje, ali na lijep način, sa etikom, edebom, i zna se gdje se brane mišljenja, ne brane se na društvenim mrežama. Međutim, ne treba biti uskogrudan, pa napraviti od najvećih imama
zločince. I tek tako jednostavno potreti pat s njihom ištihadu. Jer sve o čemu su učenjaci govorili, ištihadili, bilo pogrešno ili ispravno, to je pod kišobranom šerijata. Pod kišobranom Allahove vjere. Jer su kazali oni koji smiju da govore i da ištihade. I to neće samo, to se aktualizira se samo mevlud s vremena na vrijeme, svake godine u stvari. Ali uprotivno imate stotine drugih pitanja gdje su učenjaci odabrali mišljenje koje je kazali po hadisu koji je daiv. Ili je hadis više liči na lažan hadis. Nego što je vjerodostojan. Poput recimo učenja ikameta na lijevo uho novorođenčetu. Hadis je o tome batil. Čak dolazi do stepena lažnog hadisa. Ali je ništa van definitivno. Ezan oko ezana je hadis malo bolji, iako je on slab. Ali i kamet, međutim, većina učenjaka kažu da se uči novorođenčetu i kamet na lijevu. Šta će mu raditi sa većinom učenjaka? Ne, ne, ja imam svoj stav i ja kad nekoga uhvatim, kad ga ja sperem, nikoga više prat ne treba. Jer ja tako zastupam. Dobro, ti zastupaš, tako Allah te poživio, on ima Allah da te nagradi. Međutim, gdje je sva ta ulema prije toga bila? Odabrali mišljenje, imaš pravo da bra. Međutim, da bude etika jedebi, da bude širokogrudnost, da ne bude to tek tako usko. Usko treba biti tamo gdje niko ništa od učenjaka nije nikada nije kazao. Neko došao sa nekakvom izmišljotinom, novotarijom, koju nikad niko rekao nije, on to izmislio, nikada nema nikakve potpore u riječima učenjaka, to je nešto drugo. Učenjaci ti hadli, odaberu ono što smatraš da je ispravnije, pozivaj svoje mišljenje, brani svoje mišljenje, međutim sa etikom i sa edem. A ima i razumijevanja da oni koji su kazali suprotno tebi, da su učeniji od tebe i od mene hiljade puta, a ne jedan put i dva put i tri put. I na takav nasjeć čuva se hurmeti muslimana, islamskih učenjaka. I znaj da i oni imaju u najmanju ruku jednu nagradu koju su tako kazali. Jer su željeli hak i istinu i nisi ništa ti ljubomorniji prema Allahovoj vjeri od njih. I kad bi muslimani na takav način nastupali, nestalo bi dosta ti razilaženja i mržnje koje ima među muslimanima radi pitanja oko kojih se oni koji su bolji od nas razišli se. Pa šta je problem da se raziđemo i da se ne složimo u pitanjima i mevluda i svi drugi pitanja gdje se ulema razišla? Šta je problem? I nećemo se nikad složiti. Zato što se ulema razišla i nakon toga svi oni koji slijedite učinjaki će se razići. To je definitivno. Međutim, bratstvo među muslimanima i ljubav jedni prema drugima, jer oni koji su kazali da mevlud nema osnove, oni su to kazali želeći da sačuvaju sunnet poslanika, onako kako je došao da bude original. A i oni koji su kazali da mogu hvalospjevi o poslaniku, sa osaneme, oni su to kazali želeći da poslaniku ukažu počasti njegovo mjesto, da mu daju koje zaslužuje. Stepim nije tom to uradio. Nisu to uradili. Ne radi se o neprijateljima i prijateljima islama, s jedne i s druge strane, pa sada oni gledaju jedni na druge. Radi se o ljudima koji žele hak i koji žele istinu. Pa stoga kada dođe prebio leuvol, uzmeš mushaf, ušake i učiš. I u tom mjesecu što više praktikuješ sunet poslanika kako ti je, sa osrame, kako ti je došao kod Buhari i kod muslima. To ti je najbolji način da proslaviš i da ukažeš da ti braniš poslanika sa osrame. Najbolji način. A to sjedimo i kucamo i pišemo i odgovaramo i pripisivamo nekome nešto što nije kazao, niti mu je u snu bilo da kaže tako nešto. To je neispravno. To samo povećava mržnju među muslimanima i trvenja i daje rezultate koji će obradovati samo neprijatelje din islam. Stoga ta žestina u odgovoru, ona nikada neće, čovjek ako želiš ukazati mu da griješi, onda moraš kazati to na lijep način, argumentirano, edebom, etikom i slavom. Ja sam ovako čitao ponekad po knjigama, pa vidim, čovjek odgovara, pa spomene imama, recimo, nekog učenjaka, imama Hakima, oni u svojim ocjenama, nije bio
na tom stepenu kao imam Ahmed, kao Dare Kutni, kao imam Bejheki, iako on šejh imama Bejhekija. On je bio ovaj, u ocjenama, njegove ocjene nisu na tom stepenu, ne prihvataju učenjaci kao što su ocjene tih velikih imama Ibn Ma'ina, ne znam, Ali Al-Medinija i tako dalje. I jedan odgovara njima i kaže, i kakva je ovo katastrofalna greška od imama Hakima. Allah te nagradio, ne govori se tako. Ne govori se tako. Pa sam slušao jednog drugog muhadisa savremenog, kaže, rekao imam Hakim, hadis je ispravno po uslovima Buhari i Muslima. Kaže, a ja kažem u njegovom lancu ima taj i taj, za njega je rekao taj i taj da lažo. I ode dalje. Ništa ne spominje više. Kakve katastrofalne greške, kakve kobne greške, kakve ovaj... Spomenuo si, ukazao si da ima problem u lancu prenosilaca i nastaviš dalje ići. Bez uvreda, bez omalovažavanja, bez... Ako su naši islamski učenjaci spravili katastrofalne greške, šta onda ostalo od nas? Nisu to katastrofalne greške. To su ičtihadi, tako je smatrao, tako je kazao, previd napravio, pogriješio i tu se sve završava. Nema razloga da ujedini muslimani i muslimanski umet i da nas okupi oko sunneta poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, a njegov sunnet je dostavljen, prenešen. I to je ono što uzvišeni Allah traži od nas. Jeste. Wa iza zukira al-qadaru fa amsiku. Kad se spomene kader, nemojte raspravljati o kaderu, nemojte se upustati u rasprave nakon koji ćete, ne daj Bože, poreći kader. Ili ćete sumnjati u kader, ili ćete. To su te rasprave, znači, o kaderu koje su šta? Koje su pogrdne. Jeste. U ovome ajetu je naznaka da čovjek treba voditi računa o svojim djelima. To je ummet koji je prošao. Njima pripada ono što su radili, vama ono što ste vi radili. Pa se trebaš, uslovno kažemo, osloniti na svoja djela, polagati nadu, jel, da će te tvoja djela nakon Allahove milosti, njegovog rahmeta, spasti, a ne nečija druga djela. Kogod da bio. I ome ajetu je dokaz Allahove pravde prema ljudima. Zamislite da je dedo, onaj glavni dedo naš nekada nešto uradio, nismo ga jedva čuli za njega i gotovo, on uradio i sve njegovo potomstvo u džehennem ide zbog tog djela koje on uradio. Ma džaba radite, džaba da se raspolutite na dvije polovine radeći dobra djela, džehennem lija se zato što je tvoj glavni djedo zgriješio. Kakve ja veze imam s dedom? I kakve veze dedo ima sa mnom? Pa je od pravde uzvišenog Allaha dželle da svakoga nagrađuje s ono šta njegovim djelima koja čini. I u ovome ajetu dokaz da će ljudi na sudnjem danu biti pitani. Da će biti šta? To je narod koji je prošao. Njih čekao ono što su radili, vas ono što ste radili. I vi nećete biti pitani za ono što su oni činili. Znači, vi ćete biti pitani, ali nećete biti pitani za šta? Za to što su oni činili. Jel da nikako neće čovjek odgovarati na sudnjem danu, onda bi to, nećete biti pitani, bilo bez smisla svoga. To je nemoguće. Pa dok je rečeno, nećete biti pitani za to, znači, bit ćete pitani šta? Profesor kaže učeniku, i nećete pitati tu i tu lekciju. Šta to znači? Da će ga pitati ostatak iz knjige. Jer ako me nećeš nikako, profesore, pitati, šta znači tvoje riječi, nećete pitati tu i tu lekciju. Pa nećeš me nikako pitati. I ovome ajetu je dokaz tilke umetun kad halet, to je narod koji je prošao, kaže neki učenjaci da je dokaz da čovjek ne treba pričati onome što je bilo među ashabima. Tako je rekao Ibn Musejib. Iako je to poznatije od Omera ibn Abdelaziza, rahimahullahu ta'ala, da je rekao, kada je spomenuta fitna ashaba i ono što je bilo među ashabima, o čemu pojedinci, dok sjedne da priča, njemu je priča da on riješi fitnet koji je bio među ashabima. Ima i snime desetine, po 70-80 predavanja snimi o fitni ashaba. Allah te uzvišeno, kakva je korist u tome da ti pričaš u vremenu? Fitna ashaba se može pojasniti u kratkim crtama, ne ulazeći u nekakve
Pa kaže se, ne krade, ne laže, ne otima, ne ubija, ne pljačka, ne. Pitaš čovjeka, kakav si ti? Kaže, ja, moje srce je ko brdo. Ne mislim nikome loše, ne kradem, ne pljačkam, neću harama, Bože sačuvaj, ne treba mi tuđe, igla mi tuđa ne treba, ne treba mi, ne treba. I spominje u pohvali sebe sve ono što ne čini. A čovjek se ne može pohvaliti onim što ne čini. Jer ono što ti ne činiš, je li to postoji ili ne postoji? Šta je s time? To je nešto ne postoji. Znači, ne krade, što ne postoji. Ne laže, što ne postoji. Znači, ti se hvališ nečim što ne postoji. I sva tvoja pohvala je vezana za ono što nema. Čovjek se hvali time što je učinio, što je uradio svojim rukama, a ne time što je ostavio da nešto ne čini. Jer ti svakako nemaš pravo to da činiš. Pa je onaj ko se hvali onim što ne čini, znajte da ne čini, da taj ne čini ništa. On nema dobrih djela da se njima pohvali. Čovjek se hvali time što je redovan u džami, što je primjeran musliman u društvu, čini im dobročinstvo, što brine o siročadi, gradi džamije, na usluzi je ljudima koliko može pomoći, lijep odnosima prema komšijama. To je pohvala. A nije pohvala, ne kradem, ne otimam, ne, nikome ne želim. Kaže, ja nikome ne želim zlo. I šta nakon toga? Nije to dovoljno. Ti ne želiš. Ti svakako nemaš pravo da želiš nekome zlo. Osim ako je to ti propisano din islamom, da se takvom želi, jel tako, da ga uzvišeni Allah makne sa lica zemlje, da ne uznemirava Allahove robove na zemlji. Tilke ummetun kad halet. To je narod koji je bio prošao. Potom kaže uzvišeni Allah zađel, وَقَالُوا كُونُوا هُدَنَا وَنَصَارَىٰ تَهْتَدُوا بَلْ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ Kul bel millete Ibrahime Hanifa, oma kane minu mušiki. I oni govore, budite jevreji, odnosno kršćani, bit ćete na pravom putu. Ti reci, ne, mi smo vjere Ibrahimove, koji je ispravno vjerovao, a on nije Allahu nikoga ravnim smatrao. I govore, budite jevreji ili kršćani. Nije ovako po spoljašnosti, kao što se zaključuje iz ajeta, nije tako da budite jevreji ili kršćani, u smislu da kažu oni budite jevreji ili kršćani, nego jevreji govore budite jevreji, a kršćani govore budite kršćani. Pa je svaka od dvije skupine pozivala onome što smatra da je ispravno. Pa je ovdje onda poslanik sa osvom odgovorio im odgovorom nakon koga nema više replike i odgovora. Kaže, u redu. Vi pozivate u judizam i ovi pozivaju u kršćanstvo. I razilazi. Mi pozivamo u islam. I ne možemo se sastati nikako. Ne možemo se dogovoriti. Hajmo se vratiti na millet onoga oko koga se narazilazimo, a to je Ibrahim a.s. Jer Ibrahim a.s. uživa veliko mjesto i kod jevreja, i kod muslimana, i kod kršćana, kod svi. Hajmo se vratiti Ibrahimu a.s. i da slijedimo njegov millet. I taj izazov je prisutan od vremena poslanika, sasvim do današnjih dana. I ostaće tako do sudnjeg dana. Hajmo se vratiti na millet Ibrahima koji je bio čisti monoteist. Pa nisu, znači, naravno nisu pristali na to. Čak je došlo kod Ibn Abi Hatima Razija u njegovom tefsiru da je Abdullah ibn Surija Elaor rekao poslaniku, sa osreme, kaže, o Muhammed, uputa je, kaže, ono na čemu smo mi. Kaže, budi jevrej, pa ćeš biti na uputi. Pa su mu tako kazali kršćani. Pa je uzvišeni Allah objavio ovaj ajet koji smo spomenuli. Naravno, skupina ljudi od kršćana i od
Jevreja su primili islam u vreme poslanika, sallallahu seleme, poput Abdullah ibn Selama. I Waraka ibn Neufel. Je li on primio islam? On je umro odmah nakon smrti poslanika, sallallahu seleme. Ima hadis o njemu da ga je poslanik vidio u bijeloj odjeći. Hadis kod imama Ahmeda. Ha, dalo bi mu se možda i prigovoriti. A on je povjerovao i rekao ja bi te pomogao da je li tako? I rekao da je to od ovaj, da mu je došao Džibril. I zato ga Ibnu Hađer ga spominje u trećem tomu, u svom dijelu Lisabe, kome je govorio o sahabima. Spominje Waraku ibn Neufela. I spomenuli su ga među sahabima Ibnu Kanija. Spomenuo ga je Imam el-Begawi. I drugi učinjaci koji spisali o ovoj tematici poput Ibn Sekena i drugi. Spomenuli su ga među ashabe. Spomenuli su među, je li tako, ponekad se razilaze u vezi s određenim ashabom. Je li ashab bio, nije bio ashab? Zato što nema ništa jasno, nema rivajeta koji bi potvrdio ili ima rivajet koji je došao daif. Prenosi neko od poslanika sa osam. Je li ga vidio? Ako kaže čuo sam i rivajet ispravan time, jedan od načina potvrde suhbeta jeste znači i to da dođe u vjerodostojnom, je li tako, rivajetu. Pa onda, jel, onda se bira kako ima Ahmed spomenuo u svojom musnedu, koliko ima bliže 1000 ashaba je spomenuo, znači koje je poredao, je li tako, koji su potvrđeni. Za većinu ashaba se ne znaju njihova imena, nikak. Ne znamo ni ko su, ni šta su. Ne znaju se imena, znači zna se za jedan dio, međutim, većina njih nije spomenuta jel, u hadisima. Što kazuje da nisu svi ashabi šta? Bavili se naukom, prenošenjem hadisa, vidjeli poslanika, su čuli od njega ono što su čuli i otišli svome narodu, ovaj, prenosili ono što su znali, a ne zna se, znači, za njih. Kul bel minnete Ibrahime Hanifa. Hanif je od glagola hanefe, što znači težiti nečemu. On je težio, znači, ka istikametu, ka ustrajnosti, na monoteizmu i kao takav je sve o svoga gospodara, a za ovdje. Potom kaže uzvišeni Allah, tabaraka wa ta'ala, Kulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wa al-Asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. I recite, mi vjerujemo u Allaha i ono što je objavljeno nama i ono što je objavljeno Ibrahimu, Ismailu, Ishaqu, Yaqubu i Asbatu. I ono što je dato Musa'u i Isa'u i poslanicima od njihovog gospodara. Ne pravimo razliku među njima i mi smo njemu poslušni, mi smo njemu predani. Vjerujemo ono što je objavljeno poslanicima, objavljeno Ibrahimu, objavljeni suhufi, tako. Objavljeni suhufi. I ti se suhufi spominju na dva mjesta u Kur'anu. Spominje se u suri Al-Ala, suhuf Ibrahima i Musa, i spominje se u suri An-Najm. Em lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahima alladhi waffa. Pa su objavljeni mu suhufi od gospodara tebareke ve teala. I ovdje se kaže kulu wa nahnu, recite i mi. Recite i mi. Pa je u ovome ajetu sadržano to jedinstvo muslimana. Recite u množini. I mi, wa nahnu lehu muslimun. I mi smo njemu predani, pokorni. Muslimun, pokorni smo svojim srcima i svojim jezicima i svojim udovima. Jer to je sastavni dio tako vjerovanja. Da čovjek kaže i radi i da je ubjeđen. Imam Buhari je bilježio u svome sahihu da je od Ebu Hurere
da su Ehlul Kitab čitali Teurat na hebrejskom jeziku i onda prevodili to muslimanima na arapski. Čita i prevodi. Pa je poslanik sa osam rekao, nemojte im, kaže, vjerovati, nemojte ju lažu goniti. Već recite, potom je citirao ovaj ajet. Kaže Muhammed ibn Sirin, kada bi tebe neko upitao, jesi li ti vjernik? Kaže, reci, pa je spomenuo ovaj ajet. Ja vjerujem ono što uzvišeni Allah objavio. Ja vjerujem ono što uzvišeni Allah, azza wa jalla, objavio. I zato su neki učenjaci prezirali da čovjek kaže za sebe da je istinski vjernik. Kaže, ja sam pravi mu'min. Nego su neki od njih govorili, čak ja sam mu'min, inša Allah. Iako neki kažu, to se ne može tako kazati. A ispravno je da može. Da može čovjek kazati, ja sam vjernik, inša Allah, ne time da sumnja u svoje vjerovanje. Jer ko bi imao u svome vjerovanju malo sumnje, to više nije vjerovanje. To je kufur. Da sumnja, jeste, ja vjerujem da Allah postoji sve, ali ima malkice, jazan billahi ta'ala, sumnje, da li zaista Allah postoji. To ne vrijedi. Toga ne. Moraš imati u tom smislu, čovjek ne smije imati nikakve sumnje. Tako. Ubijeđen sam da je Allah objavio Kur'an, ali ima malko nedoumice, nekakve nejasnoće i sumnje da bi ipak to moglo biti nešto čovjeka. Ne vredi to. To nije vjerovanje. Ali ako čovjek kaže ja sam vjernik, inša Allah, želeći time kazati ja sam vjernik, inša Allah, želeći sebe hvaliti i da on govori o sebi nešto što možda nije upotpunio u potpunosti, onda nema smetnje da kaže ja sam vjernik, inša Allah. I o tome ćemo posebno govoriti inša Allah u suri Al-Anfal. Tako su neki, kad su upitani učenjaci, kaže, vjeruješ li u tog i tog poslanika? I spomenuti poslanika ne po njegovom imenu, po kome je poznat. Kaže, odgovorimo, ako je poslanik, ja vjerujem u njega. A ako nije poslanik, ne vjerujem u njega. Jer ponekad ti spomene, znači ne znaš da li je. A većina, ja sahaba spomenuto, većina je ovih poslanika spomenuti su u Kur'anu, koji su spomenuti, jel tako? A rijetko se, znači, neko spominje u sunnetu ko nije bio spomenut u Kur'anu. Rusulen kad kasa snahom alejke min kabl, rusulen nem naksusom alejke. Ima poslanika o kojima smo ti govorili, a ima i onih o kojima ti nismo ništa kazivali. Ovdje se spominje el esbat. El esbat, to su unuci Jakuba. El esbat nije poslanik, čovjek se zove el esbat. Nego to su unuci Jakuba koji su živjeli nakon njega. I onda se učenjaci razilaze da li su oni bili poslanici ili nisu bili poslanici, ili su neki od njih bili poslanici, ili kako je, znači razilaženje među učenjacima. Uglavnom, misli se ovdje na unuke koji su živjeli nakon toga. A bilo ih je 12. Bilo ih je 12. Kako znamo da je bilo 12? Što je nije bilo više? Uzvišeni Allah kaže, spominjući Jusuf a.s. da je rekao, inni ra'aytu ahada ašara kaukeban wa šemse wal kamara ra'aytuhum li sađidi. Usnio je Jusuf da je njemu činilo 11 zvijezda, šta? Da su mu se poklonili, da su seđu mu učinili. I on je 12. Pa nije bilo 12. I svakom od njih je nakon toga imao ummet je iza sebe ostavio. Brojne, znači potomke. Jer nekada je bilo pohvalno da čovjek ima puno djece. Da ima puno šta. A ne može imati puno djece ako šta? Ako se nije rano ženio, je li tako? Ma i o to drugo. Ako nema puno žena.
Bilo je pohvalno da čovjek ima i hvalili se i dan danas kod Arapa je pohvala koliko djece, koliko vas ima. Nas ima 12, 13. U razredu se djeca hvale time i što više braća i sestara ima, on je ovaj ugledniji u razredu. Tako. Za razliku tako, koga propušu zapadnjački vjetrovi, gdje je najvoljeli bi činili se da imaju pola djeteta kad bi mogli. Znači, jedno im je puno. Ovaj, jedno sam jutro vidio gore na zapadu, ženu vodi 8 kučića. Izišla da i šeta, osmero i vodi. Znači, ja razumijem da si imaš kuće u kući, jel smatraš da je to ovaj napredak, da je to civilizacija, smatraj kako hoćeš, što je tvoje. Ali osmero, da joj spomeneš jedno dijete, samo ubistvo bi izvršilo. Da ima dijete. I onda to, naravno, to pređe, jel tako, u naša podneblja i onda ovaj, kako ćeš izdržavati, kako ćeš i odgajati. Ko može izdržavati jedno dijete, može i troje. Ko može odgojiti jedno, može i troje. Ko ne može jedno, ne može ni jedno. Jer u redu, on nema zaista. Ko ne može jedno, ne može ni jedno. On ne može ništa uraditi, jer on je nemoćan. Pa je brojno potomstvo, za to pripada nagrada čovjeku. Dovoljno je to što će se poslanik radovati tom potomstvu i ponositi se na sudnjem danu. Da nema ničega drugog od nagrade, to bilo dovoljno. Da usrećiš tvoga poslanika, sa sveme tvojim djelom. Nema ti ništa bolje od toga. Sehel ibn Hanzalija je imao, on nije imao, Allah ga nije počastio potomstvom. Kaže da mi se rodi dijete i da kaže subhanallah. Potom kaže da mu duša odmah izađe, kaže draže mi je nego sve što je sunce obasjalo. Da od moga potomstva ima neko ko će kazati subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Za sve to imaš nagradu. A ako ga ne uspiješ odgojiti, izvesti ga na pravi put, a to nije u našim rukama, to je Allahova volja, hoće li ga uputiti, nemaš kazne. Pa si u svakom slučaju plus. I tvojim lijepim nijetom i tako dalje. I ovi spalt, znači ovi potomci koji su bili, oni su došli nakon toga sa tim narodima brojnim i to je namjesto plemena u arapskom jeli, onome, narodu. Kaže Ibn Abbas da su poslanici bili od Benu Israila, osim Nuha i Šuajba, Huda i Saliha i Luta, Ibrahima, Ishaka, Jakuba, Ismaila i Muhameda s.a.v. Samo njih 12 da su bili Arapi. Međutim, naravno, dalo bi se i oko ovoga raspravljati. I mi ne pravimo nikakvu razliku među njima. Mi ne pravimo nikakvu razliku među njima. Ne pravimo razliku među njima u smislu da su oni svi poslanici ili vjerovjesnici, da su dostavili svojim narodima ono što trebaju dostaviti, i da su prenijeli poslanicu na najpotpuniji način. U tom smislu nema razlike među poslanicima. Poslanici su isti. I nije dozvoljeno čovjeku da, jel tako, jednog poslanika odlikuje na drugim. Jeste, ovaj poslanik dostavio, ali nije to bilo baš ono kako je trebalo da bude. Nemoguće. Svi su poslanici, jer je uzvišeni Allah odabrao poslanika, njegov odabir, i on ga pripremio za tu misiju. A to da slijedimo jednog mimo drugoga, pa da kažemo da je jedan bolji od drugoga, to nije problematično. Pa mi slijedimo poslanika Muhameda, ne slijedimo vjerozakonike ostalih poslanika. I odlikovati jednog poslanika na drugim, to je, jel tako, našeg poslanika, pa posle njega dođe Ibrahim, a.s., pa Musa, pa Isa, Nuh, da tako, je od svakako od 5 odabranih poslanika. Pa odlikovati jednog na drugima nije sporno, ali bez znači rasprave o tome isto tako, jer zato je poslanik rekao, nemojte da me neko, niko nema pravo da kaže da je bolji od Junusa ibn Meta. Zato Junus ibn Meta je bio poslanik, vjerovjesnik. I nema niko pravo da kaže da je bolji
znači, s te strane. Pa ni poslanik, ali za sebe. To je njegova poniznost koja je bila i skromnost. A definitivno je naš poslanik, ali sam najbolji. Oko toga nije bilo posebno razilaženje do 10. hidžreskog stoljeća. Pa su pokušali neki da ipak kažu kako Ibrahim alejhi selam bolji od našeg poslanika sa osrame. Međutim, o tome su napisana onda djela, odgovorilo se i ta su vrata zatvorena. Pa kako je prije toga bio konsensus, tako i nakon toga konsensus da je naš poslanik Muhammed sa osrame najbolji vjerovjesnik. Fe in amenu bi misle amentum bihi fe kad ihtadeu. Vo in tavallau fe innama hum fi šikak fe se jekfike hum Allah vo huve semiul alim. Pa ako oni budu vjerovali ono u što vi vjerujete, oni su na pravom putu. A ako glave okrenu, oni su samo tada i nadžije i Allah će sigurno njih i Allah će te sigurno od njih zaštititi jer on sve čuje i sve zna. Ako povjeruju ono u što vi vjerujete. Ovdje se kaže bi mislima amen tom bih. U slično onome što vi vjerujete. Naravno, to nije ciljano. Nema slično. Vjerujem nešto što liči uzvišenom Allahu. To je nemoguće. A. Ili praktikujem uputu koja liči uputi Muhameda sa osrem. To je nemoguće. Nego se misli ako povjeruju na način kako vi vjerujete. I zato mi kada čitamo Kur'an, prevod Kur'ana nam često ima baš ono što je, kako je nazvan, značenje. Prevod značenja Kur'ana. Pa Arapu za određeno razumijevanje koji nije vješt možda u arapskom jeziku, a većina ih je takvih, treba mu odmah tefsir da razumije i shvati šta se time cilja. Dok ti već u prijevodu imaš šta? Smisao toga. Prevedeno ti je smisao. Nije te prevedeno, te ostavi možda ponekad kao što kada čitaš, ako ne poznaješ dobro arapski jezik, nećeš shvati razumiješ šta je cilj. Pa je prijevod ponekad značenja s te strane, znači ima svoju jeli, korist. Pa je ovdje upoređeno, onda su upoređena jeli, dva, da bude vjerovanje, znači kao vjerovanje ashaba poslanika, sallallahu alaihi wasallame. Ibn Abbas je prenosio svojim da je učio fe in amenu billazi amentum bihi fe kad ihtedeu. Ako povjeruju ono u što vi vjerujete, onda su oni na uputi. Kao što je rekao Firaun. Amentu ennehu la ilaha illa allazi amenet bihi benu Israel. Kaže, ja vjerujem u ono u što vjeruje benu Israel. Ali mu nije koristilo zato što je to kasno kazao. Nakon što su ga valovi poklopili i došla smrt. Pa je ove riječi, ovaj učenje, ovaj kirajet Ibn Abasa, on nije mutevatir. A sve što nije mutevatir, ne može se time potvrditi Kur'an. Ali može kirajet koji nije mutevatir, on može poslužiti kao tefsir. Kao značenje, znači, kao tefsir. Svakako, mutevatir kirajet, oni tumače jedan drugi, tefsir jedan drugi, a i nemutevatir kirajet može poslužiti kao tefsir ponekad. Pa ko vjeruje našeg poslanika, sa osnovi i ostale poslanike, on je na uputi. A ko ne vjeruje, on je znači, već odbio da bude na pravom putu, jer uzvišeni Allah, وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَا يُقْبَلَ مِنَ وَهُوَ فَلَا أَخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِ. Neće uzvišeni Allah na sudnjem danu primiti vjeru, znači, mimo Islama. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهِ. Allah će te od njih sigurno zaštititi. Allah će te zaštititi. وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ. Kaže uzvišeni Allah u suri An-Nisa. Allah će te zaštititi od ljudi. Sačuvat ćete ovdje, وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ zaštitu ljudi, misli se na zaštitu smrti, da te ne mogu ubiti. A jesu li drugačije mogli navoditi poslaniku, salasalem? Jesu ili nisu? Jesu. Zar ga nisu opcihrili? Zar nisu ozlijedili
njegov usnu i zub na bici na Uhudu. Imao je poslanik neugodnosti, ali kada je ovo rečeno Wallahu ja simuke mine nas, ima hadis kod Tirmizije da je poslanik imao čuvare kod sebe. Kad je ovaj ajet objavljen, kazao idite, kaže, svojim kućama. Odmah. Idite svojim kućama. I više ga niko čuvao nije. Jer to je bila, znači, ne mogu te Muhammede ubiti. To budi siguran. A to uznemiravanje i tako dalje, to vrijedi i za tebe i za sve tvoje sledbenike, bit ćeš uznemiravan. Tako. Da se ekvike humullah. Allah će te sigurno od njih zaštititi. Pa je naređeno, znači, poslaniku, sa osvijem, da poziva ljude i da se ne boji da će neko nauditi. Nego, ustraj na onome na čemu jesi Allahu poslanić. A ako se okrenu, oni su samo ti koji žele s tobom da se razilaze i da se raspravljaju i izražavaju svoje neprijateljstvo prema tebi. Iz toga zaduženi bili jedni, drugi i treći da slijede poslanika i da mu se pokore. Iz toga danas ono što se želi napraviti od Tevhidul Edijan, zbližavanje vjera. U kom smislu zbližavanje vjera? Reci mi. Šta misliš pod riječu zbližavanje vjera? Ako misliš pod tim da mi jedni druge poštujemo, i da jedni druge uvažavamo. I da jedni drugima budemo dobročinitelji. To nije sporno, to uvijek u islamu ima. Da se lijepo obhodiš prema svome komši, da mu budeš na usluzi ako možeš pomoći, ako bio ne musliman, nikakve, to kod nas muslimana nije sporno nikad bilo. Ali ako misliš po time, hajte malo vi popustite, a i mi ćemo malo popustiti, pa ćemo se naći negdje na srednjem putu, od toga nema ništa. Osim ako misliš pod tim srednjim putem koga je uzvišen Allah spomenuo u Kur'anu, oke zalike dželnakom ummeten vasata. Tako su vas učinili srednjim ummetom. Ako misliš tim putem, taj put nije problematičan nikako. Sastaćemo se na kur'anskim postavkama i sunetu poslanika, salasaleme. Međutim, zbližavanje u smislu popusti ti malo pa ću i ja malo. Ha? Tako. Ti izbaci nešto kod sebe, ja ću skinuti ženi mahramu. A tako, muslimanka ne mora nositi mahramu, jer ćemo napraviti nekakav kompromis. To je batil. I to neće prihvatiti, znači, ovaj niko ko je spoznao, znači, osnove svoje vjere. I ne mora značiti da ljudi moraju izbližavati svoje vjere i mijenjati svoju vjeru da bi s nekim bili u lijepim i dobrim odnosima. Fesejek fikehumullah. I Allah ti je dovoljan. On će te zaštiti tvojih neprijatelja. I svi oni koji se tebi suprotstavljaju i koji rade suprotno tvoje uputi. Kaže se da je na ovaj ajet pala Osmanova krv. Kada su došli nepravednici, zločinci da ga ubiju, on je učio Kur'an. Pa je došla njegova žena Fatima bintul Farafisa, pa kaže se negdje da je htjela svojim hidžabom da ga pokrije, da ga prekrije, da ga ne vide. A u drugoj se kaže da je skinula svoju, da svojom kosom htjela da ga prekrije, mala bujnu kosu i dugu kosu. Pa je rekao, kaže, ostavi hidžab na glavi, kaže, vallahi, kaže, da te vide, kaže, bez hidžaba. To je kod mene, kaže, teže meni pada, nego kaže da me ubiju. I Allahu ta'alano. Pa su ga ubili, pa se kaže da je krv pokapala taj ajet. Allah će te sačuvati. Došlo u hadisu kod Tirmizi, kod Imama Ibn Mađe i drugi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ajše radijallahu ta'alano, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Osmanu, kaže, Allah će te odjevnuti košuljom. Pa kaže, ako budu htjeli licemjeri, kaže, da ti skinu tu košulju, nemoj, kaže, skidati je dok me ne sretneš. Nemoj, i to mu je tri puta ponovio.
To je bio išaret, znači da će biti ubijen Osman. Allah će dati košulju, a to je košulja hilafeta. Da predvodiš muslimane i da ti budeš odgovoren za njih, da budeš njihov vođa. A doće onih kojima to ne odgovara. Buntovnici koji su prije toga se borili i nakon toga se borili protiv ashaba, ali ja morao zbog toga vojsku dići, koji su došli da ubijaju i da prave nered u muslimanskom društvu. Pa nemoj, kaže, skidati je, dok me ne sretneš. Pa je tako preselio, radijallahu ta'ala, anhu. I ome ajetu je išaret da se čovjek osloni na uzvišenog Allaha. U svojoj davi, u govori, u pozivu. Znači, ne ilazit ćeš na prepreke, je li tako? Na uznemiravanja. Nekad je to bilo pjesnici da uznemiravaju. Danas si na naslovnoj stranici, je li tako? Pustite negdje na svome Facebooku, tamo na svojoj stranici negdje te pusti, tako, i sjeće nešto ono što njemu paše i odgovara i postavi. Bićeš uznemiravan, to definitivno. Pa i dok si musliman koji ideš u džamiju, bićeš, neko će te slikati, neko će te pribilježiti negdje. U nekakvom ćeš defteru biti, negdje će biti zabilježen. Moraš biti zabilježen. Međutim, čovjek se treba strpiti, osloniti na uzvišenog Allaha azzawajal. Kome je tevakel ala Allahi, fehu hasbu. Ako se osloni na Allaha, on mu je dovoljan. I u ovome ajetu je dokaz da čovjek treba paziti dobro na svoje djela. Jer uzvišen je Allah motri što on radi. Na kraju se kaže Allah sve šta čuje i sve zna. Sve čuje što si kazao, što si rekao. I sve zna ono što nisi rekao, ono što je u svojoj duši, na što te tvoja duša nagovara. Pa će čovjek biti pitan. I zna sve što je skrivenio svake tajne. Oma teskutu mi mora katin ila jalemo. Niti list u gori negdje da padne suhi list, a da uzvišeni Allah za njega ne zna. Nastavit ćemo u našem narednom predavanju, pošto već vrijeme ističe. الله تعالى اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه الله الله